Grejna sezona pri kraju. U Pirotu je tokom ove sezone prvi put toplotna energija svim korisnicima daljinskog grejanja isporučivana sa jednog mesta, iz Energane Senjak. Današnjeg dana potrošili smo 2900 tona mazuta, procena je da ćemo do kraja sezone potrošiti oko 3000 tona. S obzirom da smo prvi put ove godine, i za nas je to bila novina, grejali sa jednog mesta, bilo je nekih manjih problema koje smo rešavali u hodu, naučili smo lekciju i tačno znamo šta ćemo ovoga leta preduzeti da kompletnu toplovodnu mrežu dovedemo u optimalno stanje kako bi naši korisnici sledeće sezone dobili uslugu na najvišem nivou. Sezona na izmaku je, kaže Mančićeva, bila specifična i po hladnijim danima u martu u odnosu na isti period prošle godine. Prošle godine je prosečna temperatura u martu bila 8,5 stepeni, a ove godine je temperatura u martu bila 4,75 stepena. S obzirom na sve to, mi smo više energije toplotne isporučili našim korisnicima, stanovi su grejani po propisu, zbog toga je bila malo veća potrošnja mazuta, tako da će i računi naših korisnika biti veći. Ono što je specifično i što želim da naglasim, da su poslednja dva dana u februaru bila ledeno hladna, kao nikada ove zime, tako da smo mi grejali naše korisnike 24 sata i s obzirom na to da smo mi grejući korisnike u stvari čuvali našu opremu, ne želimo da potrošnju mazuta za te dve noći prebacimo na teret naših korisnika. Naš nadzorni odbor je doneo odluku na našu inicijativu da račune korisnicima za mart mesec ove godine umanjimo za 5%. I posle zvaničnog završetka grejne sezone 15. aprila, ekipe će dežurati do 3. maja. Korisnici koji imaju dugovanja i dalje mogu sklopiti ugovor sa toplanom o reprogramu duga. Po završetku sezone predstoje i radovi na uređenju unutrašnjosti nove upravne zgrade ovog preduzeća, a za ovu godinu je planirano i uređenje prostora ispred zgrade. Mančićeva kaže da se nastavlja i saradnja sa KFV-om i da su u okviru programa KFV 5 konkurisali za dogradnju toplovoda i nove podstanice.